Posle 2 godine procedure za upis u registar Zavoda za intelektualnu svojinu, zvanično je i zaštićeno geografsko poreklo Lužničke Vurde. Ovaj značajan događaj za celu Lužnicu može da pokrene i velike kapacitete proizvodnje specifičnog delikatesa. Vurda na severu Evrope košta i više od 30 evra po kilogramu, a očekuje se i da se proizvođači konačno udruže i formiraju zadrugu koja bi se bavila ovom proizvodnjom. Lužnički kraj nema zagađivače, prirodna sredina je ekološki besprekorna, pa se u opštinskoj upravi Babušnica nadaju daljem pozitivnom razvoju ovog procesa.